Jovana Tomić Matora i tokom sinoćne reprize nove godine odvojile su se u dvorištu Bele kuće i komentarisale dolazak Stanije Dobrojević i informacije koje im je unela, a po svemu sudeći napravili su veliku pometnju. Naime, Stanija je tokom dodale paketića prokomentarisala da je Anita Stanojlović polju jedna od favorita i da uopšte nije loše predstavljena kao što takmičari smatraju, što pokazuje i njena SMS pobjeda na elitoviziji. Maja i Matora nisu mogle da poveruju to što je Stanija izgovorila, pa je Tomićeva tražila od njega da je objasni kako je moguće da je Anita voljenija u narodu, kad je nju prevarila i posle svega našla novog dečka koji je njen bivši prijatelj. Ne može u tri života da bude, kako može ajde mi objasniti.